profesora Šebića i jedna televizija, kako komentira se jučerašnje situacije ministra Banožića, koji je rekao da je gospodin Selak sudjelovao zapravo u rekrutiranju videographersa? Suradnice koje žele provesti zakon, izbaciti te platiše iz prostora, osigurati dakle, da se taj prostor renta u ime države čije je to vlasništvo. Dođe Banožić i kaže ne može, još se deli. Izbori su za 2 tjedna, zašto ne pomognete ljudima? Ko su ti ljudi? To škver, to tvornica nije kao Knin, koja se pošljava 600 ljudi pa da se za to isplati. Napraviti ekstra naporni su to nakupci koje ove štiti. O tome se radi. Dakle, Plenković je to jučer napravio. On je očito nazvao gospođu Hrvoje Šipek, moja pretpostavka, to ne mogu tvrditi. I onda kad je shvatio što je napravio, se prepao. Da to ne izađe van na neki drugi način i to je brže bolje podijelio s javnošću, eto kao pozdrav, ja lagao, ja to otvoreno govorim, ne. Ali to je obrana, tako se gestapo radi. Pa sve je tu papirno, pa smo mi zapisivali sva ta imena i sve te prstene i glasolje, da smo mislili da radimo nešto što je propisno, samo radili po zakonu. Dakle, ta vrsta obrane je ono, tako sajko radi. Čovjek je zvao državnu odvjetnicu, to je protuustavno ponašanje, to je za opoziv, to je za izgon iz političkog života i tako dalje.